14. novembra, Svetski dan borbe protiv šećerne bolesti, svake godine se obeležava, ove i naredne godine obeležava se pod sloganom porodica i dijabet, što znači skreće se na značaj porodice u prevenciji šećerne bolesti, promocijom zdravih stilova života, ali i na značaj i uticaj šećerne bolesti na porodicu. I ove godine imat ćemo akciju u preventivnom centru, tako da akcija je od 11 časova, radit ćemo opet merenje šećera, određivat ćemo screening za šećernu bolest, odnosno otkrivat ćemo one koji su u visokom riziku za šećernu bolest, daćemo savete da se jave svom lekaru, govorit ćemo o zdravim stilovima života, bit će znači i predavanje o ishrani u prevenciji i lečenju šećerne bolesti.